Mnogi su se pitali da li će Janjušević biti uz nju u ovom teškom trenutku, a sada je snimak jasno pokazao sve. Osvanulo je još jedno jutro u eliti, međutim ovo jutro je zbog Aneli Ahmić o prekidu trudnoće znatno drugačije i teže. Ona je pre malo više od dva sata stigla na privatnu kliniku na Novom Beogradu gde će joj biti urađena kiretaža. Ahmićeva je tamo stigla u pratnji obezbeđenja i delovala je uznemireno, što ne treba da čudi budući da je preki trudnoće vrlo stresan stvar za većinu žena. Međutim, ono što zanima sve je svakako to gde se sada nalazi Marko Janjušević Janjoš. U klipovima iz Elite jasno se vidi da se Janjoš nalazi u rehabu. Kamera je jedno vreme konstantno bila uprta u njega, a također se jasno vidi to da učesnik realitija još uvek spava. Podsjetimo, od ahmićeve se ne odvaja obezbeđenje kao ni medicinska sestra koju je dočekala na vratima bolnice, a ono što zanima mnoge je kada će se vratiti u realiti. Ako sve prođe kako treba i bez ikakvih komplikacija, Anneli će u eliti biti vraćena već danas.